Zahvaljujući brojnim kapitalnim projektima vrijednim više miliona konvertibilnih maraka, nova Topola poprima sasvim drugi savremeniji izgled. U novoj Topoli se gradi na svim poljima, osim infrastrukture i projekata iz oblasti društvenog života, grade se i fabrike, pogoni, tržni centri. Nova Topola je jedna od najvećih mjesnih zajednica u okviru grada Gradiške. Gradska uprava se opredijelila u zadnje 2-3 godine ovdje da zaista strateški, sistemski pristupimo u razvoju Nove Topole. Prije svega usvojili smo i izradili urbanistički plan, a evo prije možda pola godine smo usvojili i regulacioni plan razvoja Nove Topole, gdje zaista želimo da Nova Topola poprimi obrise jednog uređenog gradića i u tom pravcu smo počeli da radimo i realizujemo određene projekte. Prije svega, evo, ovih dana ćemo završiti i predati jedan moderni kulturni centar koji će biti osnova za izgradnju budućeg trga na prostoru Nove Topole koji je u skladu usvojenim regulacijnim planom. Infrastrukturno smo zaista uložili ogromna sredstva u privrednu zonu, u agroindustrijsku zonu Nova Topola u zadnjih 4 godine negdje oko 8 miliona maraka, od čega je oko 2,5 miliona maraka grant sredstava od međunarodne zajednice, prije svega UNDP-a i USAID-a. Ali u svakom slučaju vodimo paralelno računa o infrastrukturnom izgradnji i opremanju ne samo mjesne zajednice Nova Topola, nego i čitavog prostora grada Gradiške, ali i o potrebi otvaranja novih proizvodnih subjekata, odnosno proizvodnih pogona i otvaranja novih radnih mjesta, što je sigurno najkvalitetniji način da nastavimo da gradimo i obnavljamo infrastrukturu na prostoru čitavog grada Gradiške. Kada se realizuju i projekti iz oblasti saobraćajne infrastrukture, Nova Topola će postati moderno urbano mjesto, perspektivno za ulaganje i život.